Školjka olimpijskog bazena na Spensu je sanirana i ojačana novim stubovima. Urađena je hidroizolacija bazena, a kompletno je obnovljena keramika. Zamenjeno je podno grejanje na okolnim delovima i sve prateće instalacije. Mi nastavljamo i sledeće godine sa investicijama na Spensu na bazenu. U nacrtu budžeta je predviđeno 60 miliona dinara za kompletnu rekonstrukciju filterskog postrojenja mašinske stanice za bazen, tako da ćemo dobiti najsavremenije filtere i pogledu biološke, hemijske ispravnosti vode i kvaliteta vode, da naši sugrađani, naša deca koja treniraju, naši sportisti koji treniraju, koji imaju ovde, koji će imati sutra ovde takmičenja, utakmice, da li su to plivačka takmičenja ili vaterpolo utakmice, reprezentacije, naši reprezentativci, zaista mogu da treniraju i da se takmiče, ali i građani rekreiraju najboljim, najzdravijim mogućim uslovima. U prostoru oko bazena postavljene su podne i zidne keramičke pločice, kao i 30 novih kabina za preslačenje. Obezbeđeni su pokretni lift i platforma za spuštanje u bazen za osobe sa invaliditetom. Posebno čestitam i projektantima i izvođačima što su predvideli sve elemente da osobe sa invaliditetom mogu da ravnopravno koriste ovaj prostor. Od ulaska, od svlačionica, od sanitarnog čvora, tuševa, do penjanja, odnosno do dolaska na bazensku plažu i spuštanja u sam bazen. To do sada nikad nismo imali. To do sada nije bilo u Novom Sadu. Po prvi put imamo da je od ovog trenutka ovaj sportski objekat, ova sportska arena prilagođena bez arhitektonskih barijera, odnosno da je dostupna i osobama sa invaliditetom. Sanirano je 8 postojećih svlačionica, a mokri čvor i prostor za tuširanje izgrađeni su u skladu sa standardima pristupačnosti. Ovo je prvi put od 1990. godine da su zatvoreni bazeni na Spensu potpuno sanirani. Zamenili smo, kao što ste videli, kompletno obezbedili prilaz građanima u nove prostorije. Znači, garderobu smo im zamenili, spuštene plafone, kompletan ventilacioni sistem, instalacije kompletne, i ono što su građani do sada imali najveću zamjerku, postavili smo antivandal sistem tuševa, znači da će imati svi građani na raspolaganju kada bude bazen pušten u upotrebu toplu vodu. U narednim danima sledi pranje, čišćenje, punjenje i provera sistema, zagrevanje i hemijsko-bakteriološke analize. Prvi sportisti nakon ovoga počinju sa treninzima. Građani će moći da plivaju tek nakon što krizni štab ukine trenutne mere.